Očekuje se da će sad biti nagla pobjeda Albina Kurtija i ono što je bilo, kako da kažem, ono što je bilo prepreka za dogovor kad je on bio premijer jeste bio to što je bio Hašim Tači u sceni i on kao veoma egocentričan lider nije to prihvatio da tu bude u dvojnu ulogu, tako da je sada kad više nema Tači, kad će on biti jedan i neprikosnoveni lider, mislim da će ipak biti lakše. Ovisit će samo od njega i od Vučića i mislim da će dijalog ići brzo, pogotovo što je on malo ozbiljniji u tome. Možda je još, on je isto cenkaroš kao i Vučić, ali je sasvim više ozbiljniji od Tačija i od Isa Mustafa i od svih ostalih drugih lidera.